Može se neko. Može, kuca. Reprezentacija prvog registrovanog Sandora u Bosni i Hercegovini, za koliko su postavljeni zapravo odnosi? Koliko se radi na ciklonu, koji imamo djeci dijabetičara u Bosni i Hercegovini, koji su Mi registar oboljelih od dijabetesa tipa 1 nažalost nemamo kako za područje Tuzlanskog kantona, tako i za područje Bosne i Hercegovine. Međutim, imamo nezvanične podatke rad našeg udruženja koje broji 127 članova trenutno, ali nisu svi oboljeli članovi udruženja. Jako puno oboljeli koji se nisu iz nekog razloga učlanili u udruženje. Neki nezvanični podaci su oko 200 oboljelih od dijabetesa tipa 1 na području Tuzlanskog kantona. Da li su to tačni podaci, ja ne bih znala reći, to su nezvanični podaci. Što se tiče ovog sistema za kontinuirano i bezbolno mjerenje šećera u krvi, ovo je prvi registrovani sistem koji mjeri bezbolno, kontinuirano i koji je prema inicijativi koja je usvojena od strane Federalne skupštine predviđen za sve oboljele od dijabetesa tipa 1 i rijetkih, odnosno specifičnih oblika dijabetesa, znači nema nekog limita u godinama kao što imamo stalno do 18 godina, do 27 godina, pa dok se školuje. Znači ne postoji limit, inicijativa je bila usmjerena prema svim oboljelim od dijabetesa tipa 1 bez obzira na starosnu dob, odnosno bez obzira na godinu starosti i na oblik dijabetesa, sem oboljelih od dijabetesa tipa 2 koji svoju bolest mogu regulisati adekvatnom ishranom za razliku naravno od ove naše djece koja imaju dijabetes tipa 1 i koji su prinuđeni uzimati inzulin bez obzira da li jeli, ne jeli ili nešto, znači oni ne mogu da žive bez inzulina. Kad se nas pitam i o dostupnosti, koliko će koštati? Pa, uređaj se sastoji od senzora, znači senzora i od transmitera. Cijena senzora je 140 konvertibilnih maraka, a cijena transmitera također 140 konvertibilnih maraka, s tim što se transmiter mora mijenjati svaka 3 mjeseca. Znači, on traje 3 mjeseca. Sad što se tiče dostupnosti, mi se nadamo da će vlada Tuzlanskog kantona, vlada federacije imati sluha za oboljele od dijabetesa tipa 1 i da će u svojim budžetima iznaći sredstva da se ovi sistemi za kontinuirano i bezbolno mjerenje šećera u krvi stave na listu ortopedskih pomagala kako bi bili dostupni svim oboljelima od dijabetesa tipa 1 bez obzira na to da li su oni u finansijskoj situaciji da kupe ili ne. Ne bi trebalo da finansijska situacija bude mjerilo da li neko ima pravo na život sa boljim.